Padavine u Bosni i Hercegovini izazvale su strah kod stanovništva od pojave poplava, posebno kod onih koji su uz teške muke sanirali posljedice iz maja 2014. godine. Federalni hidrometeorološki zavod Bosne i Hercegovine izdao je narandžasto upozorenje za područje grada Tuzle. Prema prognozama ovog zavoda očekuju se obilne padavine lokalno od 30 do 50 litara po metru kvadratnom i udari vjetra između 60 i 80 lokalno do 90 km na sat u periodu od 16. do 17. maja. Kako ove padavine mogu izazvati poplave bujičnog karaktera, klizišta i ugroziti živote ljudi, infrastrukturu i druga materijalna dobra, sve operativne snage zaštite i spašavanja su stavljene u pripravnost, kažu u službi civilne zaštite grada Tuzla. U ovih nekoliko dana možda zapravo neće ni doći do nekih značajnijih problema, još uvijek nemamo javljanja sa terena niti po pitanju izljevanja vode iz korita vodotoka, niti imamo informacije o aktiviranju klizišta, no međutim želim da zamolim naše sugrađane, pogotovo ako je u pitanju, ako dođe do situacije opasne po život i zdravlje ljudi, da u svakom slučaju 24 sata su im na raspolaganju naši kontakti 123, to je profesionalna vatrogasna jedinica, 121, to je dakle broj operativnog centra civilne zaštite Tuzla. Prema podacima Agencije za vodno područje rijeke Save, vodostaje u porastu gotovo na svim mjernim tačkama u slivu rijeke Une. Na svim ostalim stanicama u federaciji bilježi se stagnacija i blagi porast vodostaja. Ipak, prema rezultatima simulacije i prognostičkih sistema, očekuje se stabilno hidrološko stanje na vodnom području rijeke Save na slivovima Vrbasa, Bosne i Drine, kao i na neposrednom slivu rijeke Save u Odžačkoj i Srednjoj Posavini. Ono što je karakterično za Tuzlanski kanton, trenutno na vodotocima koji se nalaze na slivu rijeke Bosne, a pripadaju Tuzlanskom kantonu, stanje je uglavnom normalno. Imamo malo povećane vodostaje na rijeci Stupčanici, Krivaji, ali nije ništa značajno. Ostalo, ne očekujemo neke velike probleme. Iz Agencije za vodno područje rijeke Save kažu da očekuju da će se vanredna hidrološka situacija smiriti onako kako je i prognozirano, te da ćemo do 18. maja ponovo imati mirnu i dobru situaciju.